Poštovani gledaoci, dobroveče. Nakon kraće pauze, s vama je ponovo Global, magazin o zbivanjima u svijetu televizije Bosne i Hercegovine. U novom terminu, ali nadamo se i dalje uz informativan i za vas zanimljiv sadržaj. Slijedi kratka najava emisije. Da li će Srbija ponovo uvesti obavezni vojni rok? Ko je za i zbog čega, a ko protiv ove inicijative? Šta pokazuje plan Angele Merkel za popuštanje lockdowna u Njemačkoj, koji je procurio u javnost? Analiza globala. Gdje je izlaz iz krize u Mijanmaru nakon izvršenog vojnog udara? Može li kriza u ovoj azijskoj zemlji izazvati vojnu intervenciju susjednih država? Srbija razmatra da li će uvesti obavezno služenje vojnog roka, a koje ne bi trajalo godinu dana već do 6 mjeseci. Vojni eksperti navode da se o takvoj odluci razmišlja jer je potrebna bolja popuna jedinica vojske Srbije, ali da će prije njenog donošenja morati obaviti mnoge pripreme, pa i izmjene dijela Ustava. Popuna jedinica vojske Srbije je nedovoljna, pojedini korpusi potpuno su ugašeni od kada se reformama pre 10 godina prešlo na brigadni nivo, mnogo kasarni je zapušteno i što je najvažnije, odbrambena moć zemlje nije na potrebnom nivou, smatraju pojedini vojni stručnjaci. Kažu da o uvođenju obaveznog služenja vojske razmišljaju i neke velike evropske zemlje. Nemačka uveliko razmišlja, čak i predstavljen jedan koncept koji je izazvao dosta pažnje u nemačkoj javnosti, koncept koji glasi tvoja godina za Nemačku, dakle po ideji da se 6 mjeseci služe oružanim snagama, a nakon toga, dakle 6 mjeseci po teritorijalnom rasporedu, dakle u nekoj vrsti rezerve. Državni vrh smatra da bi obavezno služenje vojnog roka bilo dobro i zbog toga što bi ponovo vratilo život u neke pogranične krajeve Srbije koji demografski odumiru, a gde bi se obnovile ili podigle nove kasarne. I gde i svaka vrsta ekonomske aktivnosti doprinala bi daljem ekonomskom razvoju i tih mesta. Nekadašnji ministar odbrane Srbije, u čije vreme obavezno služenje vojske ukinuto 2010. godine, Dragan Šutanovac, smatra da, iako je popunjenost jedinica slaba, nema potrebe za njegovim ponovnim uvođenjem. U ovom trenutku mi nemamo nijedan dokument koji ukazuje da bilo ko vojno preti našoj zemlji. Dodaje da će obavezni vojni rok morati da prati i odgovarajuća kaznena politika. Odnosno da će određen broj mladića praktično biti pod kaznenom politikom ukoliko budu izbjegavali služenje vojnog roka. Podsjećam da je u nekim ranim vremenima veliki broj mladih ljudi upravo napuštao zemlju zato što nisu želeli da u uniformi služe vojni rok. Do eventualnog uvođenja obaveznog odlaska u vojsku Srbije moraće da protekne duži vremenski period, jer to zahteva velika finansijska ulaganja, ali i promene u Ustavu Srbije koji kaže... U članu 45 da prosto skladno vašim uverenjima, religiji i tako da, niko ne može da vas primora da služite. Ne bih služio vojni rok. Lično nisam. Ne mislim da je štetno, ali ne mislim da je korisno. Da. Zašto? Pa čisto samo radi discipline. Pa nisam, ne. Apsolutno. Samo da ne bude da siromašni idu u vojsku, a da tatini sinovi voze Porscheve po Beogradu. Istraživanja javnog mnjenja pokazuju da je od 3/4 mladića koji podržavaju obavezni vojni rok, njih 80% spremno da služi s oružjem u kasarni. Najviše zainteresovanih je u zapadnoj Srbiji i Šumadiji, a najmanje u Beogradu, ali i tu taj procenat iznosi oko 70%. Vraćanju obaveze služenja vojnog roka protivi se oko 24% ispitanika, a malo više od 3% mladića od 17 do 30 godina o tome nema stav. Za Global iz Beograda, Biljana Pekušić. O ovoj temi govorimo i u nastavku. U Beogradu je naš gost, vojni analitičar i novinar Aleksandar Radić. Dobrodošli u Global. Hvala vam i želim se najbolje gledaocima Globala. Od zemalja bivše Jugoslavije ni jedna nema obavezno služenje vojske. Da li bi Srbija mogla uvesti obavezan vojni rok do kraja godine i šta u stvari utiče na tu konačnu odluku? Od čega zavisi? Ali svi na prostoru bivše Jugoslavije i u širem regionu imali su iskustvo sa obaveznim služenjem vojnog roka do nedavno. Srbija nije ukinula mehanizam, zamrzla je od 1. januara 2011. godine pozivanje na obavezno služenje vojnog roka i zato u pravnom smislu vrlo elegantno i vrlo brzo sada može da vrati nazad obavezu. Dovoljno je da u Skupštinu ode predlog zakona od jednog člana i onog dodatnog pratećeg člana i sve je završeno. Mislim da taj mehanizam je ozbiljno već zahuktan,
i da postoje mnogo indicija koje ukazuju na to da je državni vrh Srbije odlučio da se obnovi služenje vojnog roka. O roku možemo da pričamo, znači ne o vojnom roku, nego o vremenskom roku, kada će to da bude učinjeno, i mislim da to u domenu dnevne politike i procjene raspoloženja i javnog mnjenja. Ako su procijenili na Andrićevom vijencu u kabinetu predsjednika Republike da može to sad da ide, onda od 1. januara 2022. U suprotno, možda se sačeka na nove izbore, jer sada trenutno Srbija ima vremenski ograničenu vladu za koju je predsjednik Aleksandar Vučić obećao da će biti na sceni kratko do izbora iduće godine. Postavlja se i pitanje s kojim se to novim sigurnosnim rizicima suočava Srbija. Zbog čega bi vlasti Srbije ponovo uvele obavezan vojni rok? Čime se takva potreba obrazlaže? Vrlo važno za analizu situacije u Srbiji je činjenica da ne postoji nijedan glas od strane vojske i čak onih ljudi koji na neki način se smatruju trbuhozborcima vojske. Nije vojska ta koja traži uvođenje obaveznog služenog roka, i to je jako bitno shvatiti, da nije reč o nečemu što sada treba da promeni balans snaga u regionu, što je proizvod vojnog načina razmišljanja. Prije svega reč je o politici i propagandi, o nastojanju vlasti da etablira svoj uticaj, jer da se razumemo, kad se ogoli slika funkcionisanja nekoliko godina vlasti predvođene vladajućom partijom SNS, onda stvara sliku tome da je Srbija ugrožena, da je Srbija stalno u sukobu sa svima i da potrebno da Srbija pokaže zube, da ima naoružanje, da ima ljude. Šta nam pokazuju istraživanja javnosti u Srbiji o tome da li većina želi ponovo obavezni vojni rok? Pa upravo najvažnije pitanje je šta kaže javno mnjenje, odnosno koju sliku ima državni vrh pred sobom, a šta je stvarno raspoloženje. Jer ovih dana neke organizacije koje pokušavaju da prate tok misli i htjenja vlasti, pokušavaju da dokažu da je to četvrtinska podrška među mladima. Ali s druge strane, mnogo je burnih negativnih reakcija na društvenim mrežama, u komentarima za emisije u kojima se priča o tome, za novinske članke. Tako da je to jedan ozbiljan izazov, jer mislim da mnogi ljudi olako su podržavali ideju obnove služenja vojnog roka kada se to njih nije direktno ticalo. I onog trenutka kada su shvatili da bi to mogla da bude ozbiljna tema i da se zaista obnovi služenje, onda su odjednom obrnuli svoj stav. Tako da mislim da sad predsjednik Vučić osluškuje javno mnjenje i prema tome pravi procjenu narednog poteza, odnosno dinamike obnove služenja vojnog roka, za koju vjerujem da je prilično izvjesno. Postoje zemlje u Evropi koje su obnovile obavezno služenje vojske, kao na primjer Litvanija. Kakva je inače praksa u evropskim zemljama vezano za obavezno služenje vojske? Kako to izgleda danas u Evropi? Većina zemalja u Evropi je s ulaskom u 21. vijek godinu za godinom ukinula obavezno služenje vojnog roka i onda su prešli neke dobrovoljne modele ili aktivirali su takozvanu aktivnu rezervu, ali većina zemalja sada obnavlja bataljone koji su ukidali, vraća se nazad tehnika koja je bila konzervirana. Trend je povećavanja vojski u Evropi i mislim da će tema obnove obaveznog služenja postati vrlo aktualno narednih godinama i da će u Evropi mnoge ozbiljne zemlje početi ponovno da razmišljaju o tome. Hvala vam mnogo što ste govorili za magazin Global. Hvala. O ovom pitanju očekuje se svakako i organizovana javna rasprava u Srbiji, a protivnici odluke o vraćanju obaveznog služenja vojnog roka navode kako je tako što neizvodivo i da se samo radi o jednoj vrsti političkog marketinga. A ono što i dalje najviše dominira u našoj javnosti i svjetskoj je borba protiv koronavirusa i posljedice. Na nivou Evropske unije po ko zna koji put povela se rasprava o procesu vakcinisanja i uvođenja takozvanog COVID pasoša. Brisel je na samom početku programa masovne vakcinacije naišao na probleme zbog smanjene isporuke vakcina. Države članice, jedna po jedna, samostalno pokušavaju pronaći nove doze. Na upozorenje o trećem valu, pojedine zemlje pooštravaju mjere, dok druge planiraju postepeno otvaranje. Mehanizam COVAX Svjetske zdravstvene organizacije o raspodjeli vakcina manje razvijenim državama svoj put je počeo u Africi. Ghana je prva država svijeta kojoj je isporučeno 600.000 doza vakcina koje su razvili AstraZeneca i Univerzitet u Oxfordu u okviru ovog mehanizma.
Ove vakcine će se hladnjačama prebaciti u prostoriju u kojim se reguliše temperatura. Sretni smo jer će ove vakcine biti od koristi mnogim građanima Gane. Isporuka vakcina ovoj zapadnoafričkoj državi pokazatelj je da su ispunjeni svi uslovi koje je proizvođač vakcina zahtijevao. To uključuje sigurno skladištenje i distribuciju vakcina. Mnogo razvijenija Evropska unija s tim nema problema, ali ima s raspodjelom vakcina. Vakcinisanje u Evropskoj uniji trebalo bi da se ubrza, a kapaciteti proizvođača da se povećaju, zaključili su šefovi država i vlada zemalja Evropskog bloka. Zato podržavamo napore komisije da radi s industrijom na identifikaciji uskih grla u snabdjevanju, garancija lanaca snabdjevanja i povećanju proizvodnje. Želimo veću transparentnost kako bismo osigurali da farmaceutske tvrtke poštuju svoje obveze. Zbog kašnjenja isporuke dogovorenih i unaprijed plaćenih vakcina AstraZeneca poremetili su se i planovi Evropske unije. Umjesto do početka, ključni datum vakcinacije 70% odraslih u Uniji pomjeren je za 3 mjeseca. Evropski zvaničnici susreli su se licem u lice sa predstavnicima farmaceutskih kompanija, diskutujući o tome kako ubrzati proizvodnju vakcina u Evropskoj uniji. Želimo pomoći Evropi da se osamostali u vlastitom proizvodnom snabdijevanju. Također dijelimo naše znanje s novim partnerima širom globalne mreže kako bismo poboljšali svoj cilj. Nastavljamo naporno raditi na zaustavljanju pandemije. Najavili smo sveobuhvatnu strategiju za borbu protiv virusa koja koristi fleksibilnost i brzinu mRNA platforme. Sa dolaskom novih varijanti virusa neke europske države ponovo posežu sa restriktivnim mjerama. Češka je zabranila svojim građanima kretanje i putovanja u zemlje pogođene vrlo zaraznim varijantama koronavirusa. Pooštrena su i pravila za nošenje zaštitnih maski. S druge strane, procurila je informacija o planu ublažavanja vrlo strogog lockdowna u Njemačkoj. Prvo ćemo morati povećati testiranje i tek onda možemo razmatrati da li nam situacija daje malo više slobode da se otvorimo. Merkel je također rekla da se Njemačka već nalazi u trećem valu, uz pesimističnu procjenu da će vakcinacija protiv virusa trajati još puno godina. U takvoj situaciji šefovi država i vlada Unije složili su se da se uvede jedinstveni COVID pasoš. O tome još nije donesena politička odluka, dodaje Merkel, ali će samo razvoj nacionalnih potvrda o vakcinaciji, koji bi se onda objedinili u jedan evropski dokument, trajati 3 mjeseca. Nakon posljednje analize, Svjetska zdravstvena organizacija ocijenila je nerealnim procjene da će se svijet osloboditi COVID-a do kraja godine. Istovremeno navodi se da će se ipak smanjiti broj hospitalizacija i umrlih. O ovoj temi govorimo i u nastavku Idemo do Bona, gdje je novinarka Deutsche Wellea Zorica Ilić. Zorice, mnogi u Europi s posebnom pažnjom prate i analiziraju poteze Angele Merkel, koji se vide kao jedna vrsta primjera kako dalje postupati u borbi protiv COVID-a. Šta pokazuje plan njemačke kancelarke za popuštanje lockdowna u Njemačkoj, koji je nedavno procurio u javnost? Informacije, bolje reći špekulacije prije sastanka kancelarke i pokrajinskih premijera po pravilu procure u javnost. Razlike između njih postoje od početka pandemije. Ovaj put se čini da su nepomirljive ponovo. Pitanje ovaj put glasi da li se odvažiti na strategiju otvaranja ili zadržati oprez pred mogućim trećim talasom zaraze. Sama kancelarka Merkel je govorila o 3 aspekta otvaranja. Jedan je pitanje kako olabaviti trenutno vrlo stroge zabrane ličnih kontakata. Drugi aspekt je pitanje otvaranja škola i univerziteta, a treći se tiče otvaranja prodavnica, restorana i hotela te kulturnih i sportskih ustanova. Trenutno su u većini saveznih zemalja otvoreni vrtići i osnovne škole, a od početka marta su širom zemlje otvoreni frizerski saloni. Dio izlaska iz lockdowna bi trebalo biti i uvođenje brzog testa na koronu širom zemlje. Ono na što udruženja ljekara upozoravaju je da ne smije doći do naglog popuštanja mjera i tu imaju podršku i određenog broja pokrajinskih premijera. Među njima je svakako bavarski premijer Markus Zeder. On je inače bio prvi koji je u jesen rekao da je drugi lockdown izvjestan, a on sada govori da se mora biti oprezan sa otvaranjem kako bi se spriječio treći. U međuvremenu Angela Merkel izjavila je kako će zbog mutacije virusa kampanja kontinuiranog vakcinisanja možda potrajati još nekoliko godina. Koliko su to zabrinjavajuće procjene u vrijeme kada svi željno čekaju kraj krize vezane za koronavirus?
opozicija, strukovna udruženja, građani, mediji, svi vrlo oštro kritiziraju njemačku vladu kada je riječ o vakcinisanju. Iz opozicionih krugova se može čuti ocjena da je vlada totalno zakazala kada je riječ o vakcinisanju. Ankete pokazuju da oko 68% građana smatra da se vakcinacija ne odvija dovoljno brzo. List Bild je primjerice nedavno na naslovnoj stranici objavio poruku Britancima koja je glasila "Zavidimo vam". Sama kancelarka Merkel pak ostaje pri tome da nije napravljena velika greška u kampanji vakcinacije. Ona smatra da je bila ispravna odluka da se vakcine nabave na nivou Europske unije. Ono što također predstavlja problem nije samo nedovoljan broj vakcina, već prema nekim podacima 2/3 do sada isporučenih vakcina nije upotrijebljeno. Dakle, postoji i organizacijski problem. Koliko je u stvari Njemačka uspješna u borbi protiv koronavirusa? Šta je pokazalo dosadašnje iskustvo u zemlji koja se uvijek tako dobro znala izboriti sa brojnim izazovima, poput financijske ili izbjegličke krize? Znamo da se razlikuje odgovor na pandemiju od pokrajine do pokrajine. Ima li recimo potrebe za više centralizma prilikom donošenja odluka i odgovora ili se federalizam u ovom slučaju pokazao dobrim? Pa i vi, gledatelji, se vjerojatno sjećate da su na početku pandemije u proljeće prošle godine svi bili oduševljeni kriznim menadžmentom njemačke vlade. Širom Europe i svijeta su hvalili kancelarku Merkel. Međutim, u novembru je, kako je i sama kancelarka nedavno priznala, izgubljena kontrola nad širenjem virusa i tada je uveden drugi lockdown. Ono što kancelarki trenutno zamjeraju jest da nema viziju, odnosno da nema dugoročnu strategiju. Međutim, ovdje je vrlo važno reći da je ovo izborna godina u Njemačkoj. Nije stoga lako dati jednostavan odgovor na pitanje da li se Njemačka dobro ili loše nosi sa pandemijom. Slično je i sa pitanjem generalnog preispitivanja imidža Njemačke. O ovome se počelo raspravljati posebice nakon što je utjecajni član CDU-a Ralf Brinkhaus iznenađujuće jasno rekao sljedeće: trebamo reformu stoljeća, možda čak revoluciju. On je rekao da je korona pokazala da Njemačka nije spremna da brzo i jedinstveno reagira na krize. Neki smatraju da je potrebna efikasna i produktivna država sa što manje hijerarhije. Navode da je federalizam potrebno zadržati tamo gdje se on pokazao dobrim, ali bi se trebalo odvažiti na više centralizma tamo gdje je to potrebno. Zorice, hvala mnogo na ovom javljanju. A Institut za istraživanje o zaposlenosti u Njemačkoj objavio je da će ekonomija ove zemlje osjećati posljedice pandemije koronavirusa najmanje do 2025. godine. Danima se u svjetskim medijima govori o situaciji u Mjanmaru gdje 1. februara vojska preuzela vlast. Kulminacija je to višemjesečnih tenzija vojske i vlasti koje su povećane nakon novembarskih izbora i pobjede vladajuće stranke. Liderka Aung San Suu Kyi i stotine poslanika u parlamentu su u kućnom pritvoru, a građani svakodnevno na protestima zahtijevaju njihovo puštanje. Nazire li se kraj političkoj krizi ili je ovo tek početak u zemlji koja ima dugu historiju vojne vladavine? Ulice većih gradova u Mijanmaru danima su pune ljudi koji, noseći transparente podrške za pritvorene političare, jasno šalju poruku novoj vlasti, vojsci, da prekine sa praksom pritvaranja demokratski izabranih zvaničnika. Od 1. februara, od kada je vojska izvela puč, protesti su iz mirnih prerasli u nasilne, u kojima je bilo i žrtava. Najgore je bilo posljednjeg dana februara. Putem medija želim reći diktatoru i njegovim saveznicima da smo mi mirni demonstranti. Zaustavite genocid. Prestanite koristiti smrtonosno oružje. Poziv je to i za pristalice vojske. Ovaj video pokazuje napad jednog od njih na demonstrante u najvećem gradu Yangonu. Policija je incident posmatrala po strani i nije intervenisala. Sve veći broj i onih koji podržavaju vojni udar i smjenu demokratski izabrane vlasti. Povećavaju se strahovanja da će izbiti sukobi demonstranata koji podržavaju različite strane. Za to vrijeme, mirna grupa ljudi upućuje molitve nacionalnoj liderki Aung San Suu Kyi ispred njenog doma. Već mjesec je u kućnom pritvoru. 1. marta se pojavila pred sudom putem videolinka, a njen advokat je rekao da je dobrog zdravlja. Zbog ove situacije molimo se za našu majku Su i predsjednika i sve one koji su nezakonito pritvoreni. Razlog za puč su tvrdnje vojske koje još nisu potkrijepljene dokazima da su izbori u novembru lažirani. U zemlji je proglašeno jednogodišnje vanredno stanje, a vlast je predata vrhovnom komandantu.
Izgradit ćemo istinski i disciplinovani demokratski sustav. Naglašavam dolazak čiste vlade izgrađene na osnovu višestranačkog demokratskog sustava. Formirano vrhovno vijeće koje je iznad vlade obećava da će vlast vratiti civilnoj upravi nakon novih izbora. Svrgavanje vlasti nije naišlo na odobrenje zapadnih zemalja, a Sjedinjene Države ekspresno su uvele sankcije vojnom vrhu, što je prvi vanjsko-politički potez Bidenove administracije. Toj inicijativi pridružila se i Evropska unija. Zaustavljamo svu izravnu financijsku podršku iz našeg programa razvojne pomoći vladinim reformama. U isto vrijeme poduzete mjere ne bi trebale utjecati na stanovništvo. Nastavit ćemo podržavati civilno društvo i pružati osnovne usluge narodu Mijanmara. Dok se traži način izlaska iz krize, znaci otpora i građanske neposlušnosti ne jenjavaju. Na ulice izlaze učitelji, advokati, bankari i državni službenici. Ljekari i medicinsko osoblje u desetinama bolnica širom zemlje zaustavili su rad u znak protesta. Traže puštanje Aung San Suu Kyi i provođenje izbornih rezultata. Ovo su inače tek drugi izbori od 2011. godine i kraja 49-godišnje vladavine vojne hunte. Stoga ne čudi što se na protestima sve više ističe crvena boja, simbol protesta protiv vojnog puča. Mijanmar ima iskustva sa državnim udarima. Bilo je mnogo takvih neslavnih primjera od 1948. godine. O novom udaru i trenutnoj situaciji u Mijanmaru govori naš gost u studiju, analitičar Osman Softić, poznavalac prilika u zemljama jugoistočne Azije. Dobrodošli u Global i dobroveče. Dobro večer, hvala na pozivu. Evo, vidjeli smo i tokom vikenda da situacija eskalira, više mrtvih je bilo na ulicama mijanmarskih gradova. Da li je ovo brutalno gušenje u krvi protesta pokazatelj da vojna hunta ne želi tek tako odustati? Tačno, mijanmarska vojska ili oružane snage, poznate kao Tatmadaw, imaju historiju brutalnosti, upotrebe sile i komotne su u tome od 62. godine, rekli ste od 48. od nezavisnosti. Bila je neka vrsta demokracije od 62. godine. General Nevin izvršio je državni, zapravo vojni udar i vojska tada vlada 26 godina. Poslije dolazi do prevrata, ali ponovo vojska preuzima, znači 88. godine, sve do 2008. kada je došlo, kada su napravili, skrojili taj novi ustav u kojem vojska opet dominira. Definitivno geopolitičke prilike u regionu jugoistočne Azije posebno idu u prilog Tatmadaw u smislu da vojska osjeća određenu superiornost bez obzira na demokratske rezultate demokratskih izbora koji su nedavno provedeni. Tako da inače vojska u Mijanmaru je vrlo nepoznata činjenica i najboljim analitičarima i diplomatima zapadnim i onim iz regiona, tako da je odluke i poteze koje vuče mijanmarska vojska vrlo je teško razumjeti. Šta je sada, šta bi sada mogao biti taj konačni cilj mijanmarske vojske nakon ovog vojnog udara 1. februara? Ima više aspekata. Postoje indicije da je, mnogi se pitaju zašto je baš vojska sada iznenađujuće izvršila taj vojni udar kada je imala vrlo komotnu poziciju. Ustav 2008. godine joj garantira četvrtinu mjesta u parlamentu, tri najznačajnija ministarstva, ključna ministarstva. Ekonomske interese niko im nije dirao, dakle zaštićeni su i šta više zaštićeni su i od bilo kakvih progona. Vidjeli smo i da Međunarodni sud, dakle u Hagu i pitanje Rohinja i tako dalje, da im tu isto tako ništa ne mogu u smislu da je to jedna vojna hunta koja je vrlo komotna u tom što radi, ne boji se intervencije upravo iz razloga što ima i određene međunarodne zapravo zaštitnike u samom regionu, ali prije svega unutra je snažna i ne može je ugroziti ni taj demokratski rezultat demokratskih izbora. Može li se taj ustav iz 2008. godine promijeniti? On je, čini se, ključni problem. Mislim da je to jedan strah od promjene ustava, jedan od razloga zbog kojih je vojna hunta izvršila upravo ovaj udar, zato što su rezultati izbora
i parlament je trebao da zasjeda. Znači, rezultati izbora su neuporedivo pokazali da je demokratska ova liga, Aung San Suu Kyi, koju predvodi državna savjetnica ili kako oni to kažu, de facto šef države je bila. Bojali su se očigledno da bi ona mogla pokušati da unutar parlamenta i uz podršku nekih vanjskih snaga, pogotovo sada izmenjenih okolnosti na međunarodnom planu, pogotovo i u Sjedinjenim Američkim Državama, došlo je do promjena. Tako da mislim da su tu te kalkulacije također u pitanju. Strah od promjene Ustava, strah od general Ming, koji je, dakle, šef oružanih snaga, njemu je 65 godina, po zakonu bi trebao da ide u penziju, on želi da bude predsjednik. Strah od reperkusija pravnih za kršenje ljudskih prava i ono sve što se dešavalo i što zločine koje je vojska Mijenmara počinila, posebno nad Rohinja populacijom i drugim manjinama. Dakle, sve to se može ukalkulisati. Mada analitičari, ozbiljni analitičari Burme ili Mijenmara smatraju da je vrlo teško razumjeti poteze koje vuče vojna hunta i oni su isključivo u njenom interesu i vrlo kalkulisani i vrlo brutalna je to jedna snaga koja se uopće ne obazire na demokraciju i na ljudska prava. Da, vidimo i pritisak i Sjedinjenih Država posebno i Evropske unije. Međutim, oni dalje nastavljaju sa tim svojim namjerama da uguše ove proteste. Šta je onda prema vašem mišljenju najizgledniji scenarij za rješenje ove krize? Mislim da je najizgledniji scenarij i mislim da će to međunarodna zajednica pokušati preko ove regionalne asocijacije ASEAN. ASEAN je asocijacija zemalja Jugoistočne Azije u kojim je Mijanmar članica. To je 10 zemalja, najveća Indonezija, Malezija je tu, također Tajland i tako dalje. Međutim, problem je što ove zemlje, jedna od glavnih osnovnih karakteristika ASEAN-a kao multilateralne regionalne asocijacije je nemiješanje unutrašnje stvari zemalja članica. Tako da će one vjerojatno pokušati diplomatskim putem da tako kažemo, dogovorom ili uticajem na oružane snage pokušati da se nađe neki kompromis i da se ponovo, nakon godinu dana, kao što je vojska i obećala, Mijanmar vrati na taj takozvani demokratski kolosijek. Iako to nije bila prava demokracija, to je ipak bio jedan hibridni sistem između totalitarne diktature i demokracije. Evo, mjesec dana nakon vojnog udara, stotine hiljada demonstranata pokazuju na ulicama i dalje prkos. S druge strane, vojna hunta pokazuje da ne želi odustati od svojih ciljeva. Mi ćemo naravno pratiti i dalje ovu situaciju. A vama, gospodine Softiću, hvala mnogo što ste bili naš gost. Hvala vama na pozivu i vašim gledaocima. Bili su to ruski lider Vladimir Putin i Aleksandar Lukašenko, predsjednik Bjelorusije koji uživa u zimskim radostima dok se protiv njega i najbližih saradnika produžava sankcija zabrane putovanja u zemlje Evropske unije. Poštovani gledaoci, hvala vam na pažnji. Do gledanja.